poslije 26. će biti sigurno drugačije i za Budvu, a i nakon toga za Crnu Goru. Dovoljno je samo sve drugačije da radimo u odnosu na ovu vlast. Dovoljno je recimo da uradimo garažu centar Budve preko puta nekadašnjeg Zeta filma, podzemna garaža od 3-4 sprata, kao što smo uradili sa Trajektom, kao što smo uradili sa Pinama, kao što smo uradili sa Lukom Budva. Partnere sutra vidim prvenstveno građanke i građane Budve. Onaj ko može i ko hoće da podrži listu drugačije, šetalište da se završi u Petrovcu. Kanalizaciona mreža od Petrovca do Jaza. Status opštine Petrovac. Hotelas, onaj ko je spreman da riješi pitanje Svetog Stefana, onaj ko je spreman da riješi konačno imovinsko-pravne odnose garažu Rafailovićima, onaj ko je spreman da nađe parcelu za novo gradsko groblje, onaj ko je spreman da riješi građevinsku i upotrebnu dozvolu kada je u pitanje Akademija znanja, onaj ko je spreman da vrati rečno brodarstvo i Citadelu, onaj ko je spreman da riješi problem građanima Dubovice, građanima Palestine i Brčevog polja. Ja prognoziram drugačiju nakon 26. sunčaniju Budvu i konačno će se vratiti sjaj kraljici Mediteranije.